U ekološkim akcijama čišćenja podmorja nađe se zaista svega, običnih očekivanih predmeta, ali i iznenađenja, poput nedavnog u Vlašićima na otoku Pagu. U sklopu akcije naišli smo na jedno veliko otkriće, naišli smo na potopljeni brod. Dečki koji su ronili su zaista bili iznenađeni i fascinirani. 72 godine ranije, 9. rujna 1944. godine, motorni jedrenjak Sirena oko 8 navečer krenuo je prema Zadru, noseći hranu, reflektore i uređaje za radio vezu. Koji je originalno napravljen za talijanskog investitora, međutim ulaskom Italije u Drugi svjetski rat brod je konfisciran te je postao za sastavnim dijelom talijanske ratne mornarice, odnosno kasnije njemačke ratne mornarice. Ekoakcija potvrdila je tako priče o potopljenom brodu u uvali Vlašići. Znalo se da je negdje, ali ne točno i gdje. Eto, u interesu nam je naravno da se ta naša podmorska baština ne samo štiti, nego i prezentira. Iduća akcija nam je postavljanje betonskog bloka, takozvanog korpomorta, koji bi služio kao sidrište za brodove koji dođu roniti na ovu olupinu. Također kreću i u čišćenje ribarskih mreža i alata koji su se vremenom zakačili i u potragu dakako za novim nalazima olupina koje će, vjeruju, uskoro i pronaći.